Dejan Damjanović, Dobanovci. Pitanje za 3 poena. U kom gradu se dodeljuje Nobelova nagrada? Dejane? U Norveškoj. Dejane, s obzirom da ste se vi prvi plasirali u ovu rundu, imate pravo izbora od 4 oblasti, a 4 oblasti su pozivni telefonski brojevi u Srbiji, valute u azijskim državama, hrvatski nazivi meseca u godini i grčke muze. Vi birate... Hrvatski nazivi meseca u godini. Hrvatski nazivi meseca u godini. 40 sekundi za Dejana može da krene sad. Koji je mesec kod nas ako je u Hrvatskoj mesec kolovoz? Prosinac. Prvog dana kog meseca u Hrvatskoj 1-1 je. Kogo da tačan odgovor prolazi dalje. Koji nadimak je imao nemački general Rommel? Dejane? Pusićka lisica. To je tačan odgovor i Dejan prolazi dalje u finalnu rundu. Ponovo pitamo Dejana jer ima manji broj poena. Da li prvi odgovara? Oblast je film. Nemam izbora, ja ću. Vi ćete prvi odgovarati. Kako se zove ovaj režiser? Vreme može da krene sad. Ovaj režiser je kao dizajner namještaja avangardnog stila stekao svetsku reputaciju. Spada među najpoznatije filmske autore koji su se posljednjih decenija pojavili na Pirinejskom poluostrvu. Rođen je u Barceloni 1946. godine. Stekao je... Nenade? Pedro Almodovar. Stekao je kultni status s filmovima posebnog stila, slikovitim i neobičnim, uvek naglašeno erotičnim. Njegova najpoznatija dela su... Bigas Luna. To je tačan odgovor. Bigas Luna i u posljednjem trenutku, kada je vreme bilo na polju broj 2, Dejan osvaja 2 poena. Dejan ima manji broj poena, pa njega pitamo da li će prvi odgovarati. Oblast je istorija. Dajte mi. O kom vojskovođi je reč? Vreme može da krene sad. Rođen je u Kragujevcu 1847. godine. U Beogradu je završio artiljerijsku školu. Učestvovao je u svim ratovima od 1876. do 1916. godine kao načelnik generalštaba i ministar vojske. Učesnik je velikih bitaka. Nenade? Stepa Stepanović. U kojima je srpska vojska odnela pobede. Pregalnička, Kumanovska, Cerska, Kolubarska su samo neke... Radomir Putnik. To je tačan odgovor. To je tačan odgovor i još 2 poena za Dejana. Ponovo pitamo Dejana koji ima manji broj poena. Da li će prvi odgovarati? Oblast je biljke. Ne. Prepuštate. Dakle, prvi će odgovarati Nenad. Kako se zove ova biljka? Vreme može da krene sad. Ova biljka ima stablo sa dobro razvijenom krošnjom koja raste i do 14 metara u visinu. Listovi su dvostruko perasti, dok na svakom od tih pera ima od 20... Nenade? Sekvoja. Od 20 do 40 listića takozvanih iglica koje deluju papirjasto i lagano. Obično cveta od januara do marta. Cvetovi žute... Dejane? Jela. Grupisani su u omanje bukete u kojima može biti do 30 pojedinačnih cvetova. Jedan je od najpoznatijih simbola Herceg Novog. Mimoza. Mimoza je tačan odgovor. Mimoza je tačan odgovor. I sa ova 2 poena Nenad je pobednik današnje epizode. Dejane, vama sve čestitke na učešću. Naravno, dobijate još jednu šansu u finalnoj epizodi.